Srdačno vas pozdravljam ispred Gradske izborne komisije Tuzla. U skladu sa odlukom Centralne izborne komisije, danas se na području Bosne i Hercegovine održavaju lokalni izbori. Izborni proces na području grada Tuzle se odvija na 60 lokacija bez većih problema. Sva biračka mjesta su otvorena u 7 sati, izuzev 9 biračkih mjesta, kod kojih je evidentirano kašnjenje u trajanju od 5 do 60 minuta. Razlozi kašnjenja su bili pregledanje objekata od strane MUP-a, prebrojavanje glasačkih listića, pokretanje optičkih skenera. Prema odluci Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, u Centralni birački spisak za lokalne izbore 2024. godine za izbornu jedinicu Tuzla je upisano ukupno 111.514 birača i to 111.199 redovnih birača, 18 birača koji će glasati u odsustvu, 32 birača koji glasaju lično, 238 birača koji glasaju putem pošte, 27 birača koji će glasati putem DKP-a Bosne i Hercegovine. Za izbornu jedinicu Tuzla na ovim izborima imamo 155 redovnih biračkih mjesta, 2 biračka mjesta za glasanje u odsustvu i 12 mobilnih timova putem kojih će glasati naših 499 građana. Rad izborne administracije, odnosno proces glasanja i brojanja glasova, nadzire 1353 akreditovana posmatrača koji su predloženi od strane političkih subjekata. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine akreditira posmatrače iz reda udruženja građana, a za lokalne izbore 2024. godine su akreditovana 1223 posmatrača imenovana ispred udruženja. Na području grada Tuzle na ovim izborima provodi se pilot projekat glasanje putem optičkih skenera. Pilot projekat se trebao provoditi na 32 biračka mjesta, na 4 lokacije, u 4 škole i to Osnovna škola Novi Grad, Osnovna škola Brčanska Malta, Osnovna škola Slavinovići i Gimnazija Meša Selimović. Ovaj projekat se provodi uz finansijsku podršku međunarodnog partnera USAID-a. Pilot projekat podrazumijeva automatsko prebrojavanje glasačkih listića. Za realizaciju pilot projekta Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je imenovala operatere i glavne operatere koji će biti tehnička podrška biračkim odborima. Na dva biračka mjesta moralo se odustati od glasanja putem optičkih skenera i to na biračkom mjestu 018 i biračkom mjestu 143 zbog utvrđenog kvara na istima, te su građani na tim biračkim mjestima nastavili glasati bez upotrebe optičkih skenera ubacivanjem glasačkih listića u glasačku kutiju. Imajući u vidu da se sat vremena na navedene dvije lokacije pokušavalo pokrenuti glasanje putem optičkih skenera, rad na ta dva biračka mjesta će se produžiti za isto vrijeme, odnosno za 60 minuta. Prema presjeku napravljenom u 11 sati, izlaznost za izbornu jedinicu Tuzla iznosi 11,85%. Poređenja radi, izlaznost na prijevremenim izborima održanim u februaru 2023. godine u 11 sati je iznosila 5,28%. Na lokalnim izborima 2024. godine, pored 7 članova Gradske izborne komisije Tuzla za provođenje izbora za izbornu jedinicu Tuzla, angažovani su kontrolori izbornih rezultata, supervizor izbornih rezultata, instruktori za obuku članova biračkih odbora, referenti na unosu podataka, oko 800 predsjednika i članova biračkih odbora, 36 članova mobilnih timova, 32 operatera i 2 glavna operatera. Prije odlaska na glasanje bitno je znati. Svaki birač će dobiti 2 glasačka listića, jedan za gradonačelnika, jedan za gradsko vijeće. Za svako biračko mjesto izrađen je po jedan sigurnosni štambilj, sigurnosnim štambiljem se utvrđuje autentičnost i sigurnosna ispravnost glasačkog listića. Pored sigurnosnog štambilja s desne strane potpisuje se ovlašteno lice, to jest član biračkog odbora zadužen za izdavanje glasačkih listića. Glasačka kabina paravan je okrenuta prema biračkom odboru i posmatračima kako bi se spriječila mogućnost likanja ili zamjene listića. Da bi ostvario
pravo pomoći drugog lica, birač mora dokazati predsjedniku biračkog odbora dokumentom izdatim od nadležnog organa da je slijep ili fizički nesposoban, dok nepismenost dokazuje praznom rubrikom bez potpisa u polju za potpis na identifikacionom dokumentu. Izuzetno, predsjednik biračkog odbora može bez dokaza odobriti pomoć drugog lica biraču koji očigledno nije u mogućnosti izvršiti glasanje bez ove pomoći. Još jednom pozivam naše građane, birače, da izvrše provjeru svog biračkog mjesta. Birač provjeru može izvršiti putem telefona 035 307 394 ili putem web stranice Centralne izborne komisije webizbori.ba, tab da li ste registrovani, unošenjem imena i prezimena i matičnog broja. Da bi mogao glasati birač na biračkom mjestu, mora pokazati jedan od važećih dokumenata države Bosne i Hercegovine, a to su lična karta, vozačka dozvola ili pasoš. Prema instrukciji Centralne izborne komisije, objava prvih preliminarnih, nezvaničnih i nekompletnih rezultata bi trebala biti večeras u 24 sata. Biračka mjesta će biti otvorena do 19 sati, izuzev biračkih mjesta na kojima je evidentirano kašnjenje. Još jednom pozivam birače da izađu na glasanje. Odlukom da ne izađu na glasanje, odriču se prava koje im pripada. Hvala vam što pratite aktivnosti Gradske izborne komisije i o njima informišete naše građane.